tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik i izdvajamo najvažnije vijesti. Dragan Čović, kandidat HDZ-a Bosne i Hercegovine za člana državnog predsjedništva, ne plaši se protukandidata iz Sarajeva. To je potpuno druga stranačka baza i potpuno drugo glasačko tijelo koje se po meni ne poklapa, pa čak ni 1%. Pripadnici HVO-a oslobođeni za ubistvo 13 zlatnih Ljiljana, četvrta oslobađajuća presuda nakon što je tri ranije poništio Vrhovni sud Federacije. 218 radnika fabrike duhana Sarajevo proglašeno tehnološkim viškom. Od narednog mjeseca u fabrici ostaju samo direktori i sekretari. Najodgovorniji je premijer Novalić. U izbornoj godini preduzeća povećala budžete za javne nabavke za više od 400%. Smanjen broj studenata na BH fakultetima, zemlju napuštaju i srednjoškolci. Dragan Čović je kandidat Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine za člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. Odluka o kandidaturi Čovića nije iznenadila nikoga u državi s obzirom na to da on nije krio svoje ambicije za osvajanje još jednog mandata. Više detalja donosi naša reporterka Selma Hodo, koja je pratila današnju sjednicu predsjedništva HDZ-a. Dragan Čović je trenutno obnaša dužnost člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda, a prema Ustavu Bosne i Hercegovine on može biti biran još jedan uzastopni mandat. Pogledajte što je Dragan Čović rekao nakon što mu je HDZ BiH još jednom izglasao povjerenje. Očekujem da ova naredna 4 mjeseca Hrvatska demokratska zajednica kao predvodnica ovog procesa, pa sada je imene kao formalnim kandidatom za hrvatskog člana predsjedništva, osiguramo da legitimni predstavnici hrvatskog naroda budu na svim administrativnim razinama vlasti, kako to uopće zahtjeva i presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Vjerujem da smo zato spremni, da imamo dovoljnog iskustva, 28 godina djelovanja Hrvatske demokratske zajednice danas na jedan praktičan način pokazala našu ozbiljnost kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, naš europski put. Predsjednik HDZ-a kazao i kako ne zna ko će sve biti kandidat za člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda, te da će prema svima njima imati identičan odnos. Jedan dio kandidata će biti iz glasačkog tijela koji se na bilo koji način preklapa sa glasačkim tijelom HDZ-a, što znači i sarajevske stranke su predložile, evo da nazovem to da nikoga ne povrijedim, sarajevske stranke predložile moguća jednog ili dva ili tri kandidata, ne znam koliko će ih biti, ali trebamo biti realni, to je potpuno druga stranačka baza i potpuno drugo glasačko tijelo koje se po meni ne poklapa, pa čak ni 1% u cjelini, tako da nije nam to opet nešto što će opterećivati našu kampanju. Čovićev protukandidat, lider DF-a Željko Komšić, poručio je kako mu je drago da će se po prvi put suočiti jedan na jedan sa liderom HDZ-a BiH. Kako je naveo, Čović je ovom kandidaturom u potpunosti legitimisao postojeći izborni proces. Pokazalo se naime da su svi raniji zahtjevi bili samo predstava za javnost i pokušaj ucjene kako bi Čović ušao u utakmicu u kojoj je njegova pobjeda sigurna. Kada to nije prošlo, jedino što mu je preostalo jeste da prizna postojeća pravila igre. No za razliku od Komšića, lider HDZ-a poručio da se neće baviti protukandidatima, već hrvatskim narodom i Bosnom i Hercegovinom. Izrazio je nadu da će naša zemlja u narednu godinu ući kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Zajedno sa susjedima, za MAP je kazao da je to praktično završena stvar. Osim izbora kandidata za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, na današnjoj sjednici govoreno je i o pripremama za opšte izbore koji će biti održani u oktobru ove godine. Za Dnevnik TV Alfa iz Viteza, Selma Hodo. Pripadnici HVO-a oslobođeni su optužbi za ubistvo 13 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, članova komande Zlatnih Ljiljana. Zbog maltretiranja civila optuženi u slučaju Vranjica Mate Aničić i Erhard Poznić osuđeni su na po 1 godinu zatvora, dok je Ivan Škutor oslobođen svih optužbi. Postupak protiv prvooptuženog Željka Džidića je razdvojen s obzirom na to da se on od oktobra 2011. godine nalazi u bijegu.
25 godina nakon jednog od najtežih ratnih zločina u Mostaru i duže od 18 godina koliko pred kantonalnim pravosuđem traje proces poznat kao slučaj Vranica, još jedna razočaravajuća presuda. Temeljem članka 345.3 ZKP BiH oslobađaju se od optužbe optuženici Mate Aničić, Ivan Škutor i Erhard Poznić. Suđenje u slučaju Vranica počelo je 2000. godine. Ovo je četvrta oslobađajuća presuda u ovom predmetu pred kantonalnim sudom u Mostaru nakon što je prethodne tri poništio Vrhovni sud Federacije. Masakr nad 13 zarobljenih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine počinili su pripadnici HVO-a 9. maja 1993. godine. Kantonalno tužilaštvo najavilo je podnošenje žalbe i na oslobađajući i na osuđujući dio presude, kao i na izrečene sankcije. Porodice žrtava ogorčene. To su oni sve namjestili u redu da budu oni pravi, a ova djeca što su ih pobili da oni budu krivi. Razočarenje presudom iskazali su iz gradskog odbora SBB-a Mostar, poručivši da je ovo četvrti u nizu eklatantnih primjera politiziranja pravosuđa u HNK. Podsjetimo, posmrtni ostaci 10 žrtava pronađeni su 2007. godine, dok se za tijelima trojice još traga. Postrojavanje pripadnika komande 4. korpusa nakon zarobljavanja ispred zgrade Vranica zabilježeno je kamerama HTV-a, čiji su snimci plasirani u emisiji Slikom na sliku, a nakon čega su mučki ubijeni u zgradi Mašinskog fakulteta u Mostaru. Uz njihove posmrtne ostatke u grobnici Rimski bunar pronađeni su ostaci tijela još petero civila. Od 223 radnika fabrike duhana Sarajevo, njih 218 proglašeno je tehnološkim viškom. U ovom nekadašnjem duhanskom gigantu od narednog mjeseca radit će samo direktori i sekretari. Priču donosi Nina Pašić. Šta će biti sa dioničkim društvom Fabrika duhana Sarajevo od 1. jula kada počinje sa radom novoosnovano društvo ograničene odgovornosti Fabrika duhana Sarajevo, još uvijek nije poznato. Generalni direktor Edin Mula Hasanović kazao je za dnevni Avaz da neće svi radnici ostati bez posla, iako se u dokumentima koje je taj list objavio navodi drugačije. U odluci o zbrinjavanju radnika fabrike koju je potpisao Mula Hasanović, navedeno je da će od 1. jula u fabrici raditi samo direktor društva, njegova sekretarica, sekretar društva i 4 izvršna direktora. Svi radnici koji su trenutno zaposleni, a čija radna mjesta nisu navedena u stavu 2 ovog člana, što znači 218 radnika, od čega 32 sa visokom i 13 sa višom stručnom spremom, proglašavaju se tehnološkim viškom iz ekonomskih i organizacijskih razloga. Većinski vlasnik ove fabrike od 2016. godine je British American Tobacco, koji je imovinu procijenjenu na 400 miliona, kupio za 42,7 miliona konvertibilnih maraka kada počinje i urušavanje nekadašnjeg duhanskog giganta. Prodaji sam se protivio zbog načina na koji je menadžment na čelu sa direktorom Ulasanovićem pripremao fabriku da je što jeftinije proda, uz svesrednu podršku vlasti. Vlast ga je, nažalost, cijelo to vrijeme držala, jer je vlast, odnosno vlada, cijelo vrijeme imala većinu koja je bila sposobna smijeniti direktora. Najodgovorniji je premijer Novalić. Podsjetimo, i lider SBB-a Fahrudin Radončić 2016. godine pozivao je Novalića i vladu da odustanu od brzopotezne i jeftine prodaje ovog državnog kapitala. SDP je danas najavu otpuštanja radnika nazvao posljedicom kriminalne privatizacije, te pozvao BH tužilaštva da reagiraju i zaustave pljačku. U isto vrijeme je gospodin Radončić tražio da se skine i zaustavi prodaja Sarajevo osiguranje. Zapravo decidno je rekao, mi nećemo dozvoliti da se proda Sarajevo osiguranje. I na svu sreću uspio je u tome, jer da je prodato Sarajevo osiguranje, sad bi ona brojka od 218 koja je jučer vrištala sa naslovne strane Avaza bila najmanje duplo veća. Godinu nakon mutne privatizacije u Sarajevskoj fabrici duhana je smanjena proizvodnja. Nedavno je provedena i akcija hapšenja radnika zbog krađe i preprodaje cigareta tokom posljednjih godinu dana, prilikom čega je pričinjena materijalna šteta od 22.000 maraka. Na predlog tužilaštva kantona Sarajevo, Općinski sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor za 4 uposlenika fabrike duhana Sarajevo, dok su za četvoricu određene mjere zabrane. Oni se sumnjiče za krivično djelo udruživanja radi činjenja krivičnih djela u vezi sa zloupotrebom položaja ili ovlaštenja.
Treba napomenuti da je ova fabrika vlasnik brojnih nekretnina. Vakufske banke Sarajevo, hotela u Srebrenici, hotela na Vlašiću za koji radnici tvrde da je prodat za 5 miliona maraka. Bila je dakle ovo još jedna priča o nekadašnjem gigantu koji je na dobrom putu da se ugasi. Za Dnevnik televizije Alfa, Nina Pašić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 27 osoba u akciji Volan. Riječ je o organiziranoj kriminalnoj grupi optuženoj za krađu automobila, krijumčarenje i njihovu prodaju izmjenom identifikacionih oznaka. Na teret optuženih stavlja se iznuđivanje otkupa ili rastavljanje vozila u dijelove za daljnju prodaju. Riječ je o uglavnom skupocjenim vozilima ukradenim od građana u kantonu Sarajevo, istočnom Sarajevu i drugim krajevima Bosne i Hercegovine. Optuženi pripadnici organizirane kriminalne skupine dolazi iz oba BH entiteta. Tijekom istrage prikupljeni su dokazi da su optuženi djelovali po točno utvrđenim i podijeljenim ulogama i zadacima, te da su duži vremenski period, uglavnom u noćnim satima, koristeći specijalistički alat i pribor, naoružani i maskirani, koristeći radio stanice podešene na policijske frekvencije kako bi pratili kretanja policije, vršili krađe putničkih motornih vozila veće vrijednosti, najčešće na području kantona Sarajevo, istočnog Sarajeva, tuzlanskog kantona i zapadne Hercegovine, te prema prikupljenim dokazima počinili krađu najmanje oko 200 vozila, čija tržišna vrijednost dostiže iznos od više milijuna konvertibilnih maraka. U 2018. godini do sada je raspisano ukupno 1698 postupaka javnih nabavki u vrijednosti većoj od 815 miliona maraka. Za 5 mjeseci potrošeno je 166 miliona maraka više nego prošle godine. Neka javna preduzeća povećala su u izbornoj godini svoj budžet za javne nabavke za preko 400%, naveli su danas iz nekoliko nevladinih organizacija. U postupcima javnih nabavki i dalje se obrću milioni maraka državnog novca. Već za 5 mjeseci ove godine potrošeno je 166 miliona maraka više nego 2017. Podaci do kojih su došla nevladina udruženja pokazuju da je budžet za javne nabavke hidroelektrane na Vrbasu povećan za čak 435%, a slijedi ih Elektroprivreda Bosne i Hercegovine sa 358%. Ovo na jedan zoran način pokazuje kako se mogu kupovati izbori u Bosni i Hercegovini. Pričamo o izbornoj godini u kojoj raste u nekim ugovornim organima preko 400% oglašenih i provedenih postupaka javnih nabavki. Tender prilikom izgradnje bolnice u istočnom Sarajevu imao je diskriminirajući karakter, te je prošla ponuda od 55 miliona maraka, što je za 12 miliona maraka više od drugog ponuđača. Uočene su i nepravilnosti prilikom nabavke uniformi za MUP-RS-a, jer je samo jedna firma ispunjavala tenderske uslove. Evo recimo jedan podatak, samo za jaknu je bio propisan 51 standard. Tehnički standard koji mora zadovoljiti jakna, koji mora jakna zadovoljiti. Mi smo to prosto ocijenili kao prosto diskriminirajuće odredbe i konsekventno stigla je samo naravno jedna ponuda u toj nabavci i zaključeni ugovor, evo ja sam ovdje naveo preko 7 milijuna maraka sa PDV-om. Suština je ova da je sad u ovom periodu, da kažem u ovoj izbornoj godini, pojačana nabavka putničkih motornih vozila. Od juna 2016. do juna 2017. je objavljeno 183 obavještenja za nabavke putničkih motornih vozila, dok je od juna 17. do sada, do juna 18. objavljeno 237. To znači da se 30% više automobila nabavlja u posljednjih godinu dana u odnosu na godinu ranije. Također je istaknuto da je obustavljena nabavka goriva za rudnik i termoelektranu Gacko u iznosu od 16 miliona maraka, pa je sada ta nabavka podijeljena u više postupaka. S druge strane, Vlada Republike Srpske je za osiguranje izdvojila 65.000 maraka. Prema izmjenama zakona o stečaju koji je federalni parlament usvojio u oba doma, u viši isplatni red ulaze potraživanja radnika nastala do dana otvaranja stečajnog postupka u ukupnom bruto iznosu. Ulaze i otpremnine do iznosa propisanog zakonom, odnosno kolektivnim ugovorom i potraživanja po osnovu naknade pretrpljene štete. Stotinu firmi u Tuzlanskom kantonu je u stečaju koji se vodi po neustavnom zakonu. Radnici su oštećeni za desetine miliona maraka. Potraživanja po osnovu plata su negdje cirka 10 miliona, a po osnovu penzijskog staža isto negdje oko 12 miliona. Znači 22 miliona za radnika, koliko radnika ponovno? Pa u periodu 2009. godine do stečaja
kroz koju je prošlo 1100 radnika. Radnici Polihema nisu dobili preko minimalnog ličnog dohotka, ima imovine, banke hoće sebi, a sad banka je svoje radničko pravo prodala, izlučila, prodala, sad ima pravo radnici da dobiju to. U sindikatu Solidarnosti izmjene zakona ističu kao historijsku pobjedu manjinskog sindikata. Pozdravljaju novi zakon, no navode da je moglo biti i ranije jer su brojne firme likvidirane, a najveću štetu su pretrpjeli radnici. Definisano je da radnička potraživanja, znači ne samo plata, potraživanja ne mogu biti ograničena na neke minimalne iznose, ne mogu biti ograničena na rok i stečajne mase i radnička potraživanja imaju prioritet. Naravno, pravna borba i dalje slijedi. Da je u startu bio ovakav, pa sad bi radici TTU, radici AIDE dobili sve svoje zaostale plaće koje im poslodavac dugovao. Radici DITE, kojima je poslodavac dugovao 50 ličnih dodataka, dobili bi svih 50, a ne bi dobili samo 8 plaća. Ustavni sud Federacije BiH protuustavnim je proglasio dva člana zakona o stečaju u martu 2016. godine. Novi zakon bit će na snazi dan nakon objavljivanja u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske razmatrat će 19. juna izvještaj anketnog odbora u vezi sa slučajem stradanja Davida Dragičevića. Na dnevnom redu naći će se 29 tačaka, među njima 18 prijedloga zakona. Za sada nisu uvršteni prijedlozi izmjena zakona koje je predložio neformalni antikoruptivni tim, a kojima se traži da i tužioci mogu krivično odgovarati. U izvještaju anketnog odbora formiranog s ciljem sagledavanja svih relevantnih činjenica vezanih za slučaj stradanja banjalučkog mladića Davida Dragičevića, pored ostalog, navodi se da postoje osnovi sumnje da je ovaj 21-godišnji mladić ubijen. Istaknuto je i očekivanje da se o tome što hitnije odredi tužilaštvo RS-a. DNS nije zauzimao konačan stav po pitanju tih zaključaka. Ja sam pregledao, ali ja kao pojedinac sam pregledao, tamo ima i prihvatljivih i neprihvatljivih zaključaka. Pred samu sjednicu i prije početka sjednice i rasprave o ovom će DNS zauzeti svoj stav. Vidjet ćemo na samom glasanju da li će on, da kažem, proći. Po meni je mnogo bitnije da li će biti usvojeni eventualni zaključci, a uopšte ne sumnjam da će biti na dnevnom redu i usvojeni, da će se o njemu raspravljati. Na predstojećoj sjednici trebali bi se naći i prijedlozi izmjena Zakona o javnim tužilaštvima i krivičnom postupku Republike Srpske, kojima se traži mogućnost da i tužioci krivično odgovaraju. Tih prijedloga u Narodnoj skupštini još nema. Po hitnom postupku pred zastupnicima će se naći prijedlozi zakona o rudarstvu, amnestiji i zateznoj kamati, o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje autoputa koridor 5C kroz Republiku Srpsku i izgradnje dionice autoputa 9. januar Banja Luka Doboj. Prestupnici zakona koji budu osuđeni do godinu dana zatvora dobrovoljno će moći zatvorsku kaznu zamijeniti društveno korisnim radom. Regulisano je ovo ugovorom koji je danas potpisan između Ministarstva pravde kantona Sarajevo i terapijske zajednice Kampus. Više u narednoj priči. Rad za opšte dobro na slobodi je alternativna krivična sankcija kojom se počiniocima krivičnih djela, ukoliko to žele, kazna zatvora do jedne godine zamjenjuje društveno korisnim radom. Ministarstvo pravde i uprave kantona Sarajevo osiguralo je kapacitet za 50 osoba. Oni još uvijek nisu popunjeni. U prošloj godini imali smo na implementaciji alternativne kaznene sankcije 27 osoba. Tokom ove godine evo imamo od početka godine 12 osoba. Pozvali smo i nadležne sudove u kantonu Sarajevo da više koriste ovu alternativnu kaznenu sankciju jer je ona pokazala punu opravdanost. Počinioci različitih krivičnih djela od sitnih krađa, razbojništva i nasilja u porodici bit će uključeni u radno-okupacijonu terapiju koja podrazumijeva širok spektar radova, od poljoprivrednih do održavanja interijera u kampusu. Oni ovdje radi na održavanju pristupnog puta u kampus. Vidjeli ste ovdje jako loše pristupni put. Svakodnevno oni idu, radi na tom putu. Rade na uređenju kruga, evo sad ćete vidjeti ovdje, običite, pa ćete vidjeti oni ovaj krug čitav ovdje uređuju i imaju radove u plasteniku i u bašti, tamo znači pošto sijemo jako puno povrća, eto to su prilike radovi koji oni rade ovdje. Ovakav ugovor ranih godina je potpisan i za druge skupine prestupnika.
U terapijskoj zajednici kažu da ovaj sistem funkcionira 7 godina i da je program do sada prošlo više od 80 štićenika, od čega više od 60 uspješno. Mada ističu kako je praksa pokazala da je rad sa njima od velikog rizika, stoga ih potpuno odvajaju fizički od ostalih klijenata. Štićenici su pod stalnim nadzorom sudskih uposlenika. U BH entitetu Republika Srpska ove godine će biti upisano znatno manje studenata u odnosu na rani period, što je posljedica odlaska mladih iz naše zemlje. Zbog potražnje za radnom snagom u zapadnim zemljama, veliki broj studenata će svoju budućnost graditi upravo van granica Bosne i Hercegovine. Zbog nedostatka posla sve veći broj mladih ljudi godinama unazad napušta ove prostore. Vrata zapadnih zemalja su otvorena za zaposlenje zbog nedostatka radnika, pa se očekuje da će znatan broj svršenih srednjoškolaca i ove godine svoju budućnost potražiti daleko od rodnog kraja. To za posljedicu ima i manje studenata na domaćim univerzitetima. Koje prošle godine na nivou Republike Srpske na javnim i privatnim univerzitetima upisano svega 5300 studenata, što je značajno manje, negdje 66% je obuhvata svršenih srednjoškolaca, a prethodne godine, prije toga je bilo preko 80%, onda to jasno govori o vrlo izraženom opadanju. Još uvijek nije poznato koliko će ove godine biti upisano studenata, ali se očekuje dosta manji broj. U međuvremenu radi se na uvođenju novih studijskih programa, po čijem završetku bi budući akademci trebali lakše naći posao. Neki od tih studijskih programa su već licencirani i mi smo uputili vladi da odobri upis studenata na te studijske programe. Jedan od tih studijskih programa je recimo na Ekonomskom fakultetu poslovna informatika. Planirano je da se 50 studenata upiše na budžet na taj studijski program i 50 studenata da se upiše na samofinansiranje. I ove godine Medicinski fakultet je u vrhu liste poželjnih. Licencirano je nekoliko studijskih programa na ovom fakultetu koji bi trebali zadovoljiti tržište rada. Više se tiče praktično usmjerenja, odnosno studijskih programa iz oblasti zdravstvenih nauka, recimo radiološke tehnologije, zatim babištvo, zatim fizikalna terapija i tako dalje, su studijski programi koji su licencirani i za koje također molimo vladu da nam odobri upis odmah u prvom upisnom roku. Kada je riječ o gašenju studijskih programa, odluku o tome donosi resorno ministarstvo koje je propisalo pravilnik o finansiranju visokoškolskih ustanova i kriterijume prema kojima se određeni studijski program finansira, te minimalan broj zainteresiranih studenata. Dvodnevni summit grupe 7 najrazvijenijih zemalja svijeta danas počinje u kanadskoj pokrajini Quebec. Centralna tema summita je neslaganje oko trgovinskih odnosa. Sastanak G7 zemalja mogao bi proteći i bez rezultata. Mišljenja Washingtona i ostatka grupe se razlikuju gotovo o svemu. Francuski predsjednik Emmanuel Macron je izjavio da lideri zemalja G7 ne bi trebali biti uplašeni postići dogovor bez američkog predsjednika Donalda Trumpa, iako se nazire i trgovinski rat između Washingtona i saveznika. Naveo je i kako je zajednički cilj da se pronađe način da svi budu zadovoljni. Možda američki predsjednik ne mari što će biti izolovana danas, ali nas nije briga i da je samo nas šest. Jer to šestero predstavlja prave vrijednosti, ekonomsko tržište koje benefituje od snage historije i iznad svega ima internacionalnu snagu na pozornici. Kanadski premijer Trudeau je američke carine nazvao uvredljivima, te poručio Trumpu da ne zaboravi koliko su SAD i Kanada povezane, ističući kako ovo nanosi štetu specijalnom odnosu između dvije zemlje. Trump je Trudeau putem Twittera poručio da je jadan kada je odlučio komentarisati odnose između Kanade i SAD-a. Zatim je istakao kako Kanada nanosi štetu američkoj poljoprivredi zbog cijena mliječnih proizvoda. Možemo pokazati američkom predsjedniku da ne prihvatljive akcije samo štete njegovim građanima. Američki poslovi su ugroženi zbog njegovih akcija. Vidimo da ima mnogo pritisaka u Sjedinjenim Državama i možda izmjeni svoje izjave. Smiješno je pomisliti da mi možemo biti prijetnja njihovoj nacionalnoj sigurnosti, jer smo mi u stvari njihovi najbliži saradnici. Kanada i druge države članice G7 su prijetile da će uzvratiti sa svojim carinama. Na ranijem sastanku G7 samita sastali su se ministri financija ovih država. Ministar financija SAD-a Steven Mnuchin je stao u odbranu, pokušao je prekinuti zabrinutost da su SAD napustile mjesto vođe u globalnoj ekonomiji, a možda čak i mjesto u grupi 7, namećući carine.
Mislim da je bio neki komentar G6 plus 1, a ne G7. Mi vjerujemo u G7, to je važna grupa i ja se lično radujem radu sa svojim kolegama i vjerujem da se predsjednik raduje dolasku u Kanadu i sastanku sa svim drugim vođama da razgovaraju o mnogo bitnih problema koji se dešavaju u svijetu. Predsjednik Trump je već izrazio svoju geopolitičku zabrinutost zbog nuklearnog naoružanja Irana i rata u Siriji i kontrole Sjeverne Koreje. A da li će biti riječi o tome, još uvijek se ne zna, jer su lideri drugih zemalja znatno zabrinuti i preokupirani nametnutim carinama. Grupu G7 čine Kanada, SAD, Japan, Velika Britanija, Italija, Francuska i Njemačka, a na samitu će prisustvovati i predstavnici Europske unije. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić organizirao je sinoć iftar sa svojih 20 stipendista i članovima njihovih porodica. Podsjetimo, Radončić odnedavno stipendira 20 najtalentiranijih učenika i studenata iz Srebrenice kojima sa ličnog računa mjesečno uplaćuje po 500 maraka. Predsjednik SBB-a je novinarima kratko rekao da mu je sinoćni iftar najdraži. Iftaru su prisustvovali i predstavnici više različitih političkih opcija kao i ugledni domaćini iz Srebrenice. Prethodno je Radončić položio i cvijeće na spomen obilježju u memorijalnom centru u Potočarima. A ramazanski program Televizije Alfa slijedi u nastavku. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.